Sam protiv još jedne rezolucije o sankcijama. Sankcije su propale, uništavamo samog sebe i nikoga drugoga. To me podsjeća na vrijeme prohibicije kad je u SAD-u bio zabranjen alkohol, a opet su ga svi pili. Pa tako možemo čitati. Uvoz ruskog LNG plina porasao je 40% od invazije na Ukrajinu. I dakle Španjolska i Belgija postale su druga i treća zemlja uvoznica toga plina odmah nakon Kine. Svaka vam čast Europo, pušete za vrat Kini koliko sankcionirate. Naravno taj plin nije ostao u tim zemljama nego ide posvuda i kupuju ga zapravo svi. Ono što se promijenilo u odnosu na prije 2 godine najviše knjigovodstvo, energija više manje dolazi kao što je i prije, samo je sada puno skuplja i ide preko trećih zemalja, pa tako ogromne količine nafte uvoze preko Indije, ruske nafte naravno. Belgija, nije im bilo dovoljno 11 krugova sankcija da se odreknu ruskih dijamanata, pa valjda im neće biti ni 12. Svako dakle u Europi gleda sebe, samo hrvatska vlada nikako da napravi nešto za vlastite građane koje uništava inflacija, nego se pokorava Briselu.